Azur Eminović. Taktički servis, ali neugodan. Nije prošao Radić. Evo kontre, aut je. Griješi Dangubić. Rijetko do sada, ali je to pogriješio i on. Na servisu Drobnjak. Drobnjak, 8-13. Treba jedna mini serija za priključak Modrić Optimi. Opet sam ostavljen. Boris Milošević. Sajla malo pomaže gostima. Brz, eksplozivan prvi tempo, zakucava tu loptu u polje Srđan Cvijanović i ide na servis. ...14-9 ili 9-14, s obzirom da je Modrića na servisu. Dobar prijem, brz napad. Nije uspio. Najviši igrač Modrića Optime. Najviši igrač na utakmici je Milenko Dangubić. 208 cm. Korektor Kaknja. Uz to je vrlo skočan i teško ga je blokirati. Sada nam i Sladoje demonstrira svoju brzinu i eksplozivnost. Pogledajte taj skok čovjeka koji je visok 206 cm. To je zaista fascinantno. Jer ovi momci imaju odraz kao najveće zvijezde NBA košarke, vjerujte mi. Kakav promašaj. Lijepa akcija i onda veliki promašaj Mustedanovića. 11-15. Evo, malo su smanjili odbojkaši Modriće u veliku prednost od 6 poena. Treba im još bar par poena, možda sad baš na servis Radića za priključak u ovom setu. Dobar prvi tempo, lopta je ipak unutra, mada mi se učinilo da je u autu. 16-11. Ipak je tako potvrdio i prvi sudija Darko Savić. On zaista sa svoje pozicije najbolje vidi. 16-11. 8-4 je bilo na prvom, a evo 16-11 na drugom tehničkom timeoutu, plus 5 za ekipu Kaknja. Najveća prednost do sada bila je 6 poena, 12-6 i 13-7. Isteklo je vrijeme, predviđeno i za drugi tehnički timeout. Vidjeli smo razgovor drugog sudije Anela Delića sa jednim od linijskih sudija. Potom i sa zapisničkim stolom, sa delegatom i kontrolorom Miralemom Pajićem. Ne znam zaista o čemu su razgovarali. Za sada, apsolutno ništa sporno. Vladan Čeremidžić. Posljednja dionica drugog seta. Prinuđen da diže. Bio je... Tu ništa nije mogao Boris Milošević. 17-11. Još jednom Čeremidžić. Servis na Drobnjaka. Sada puno bolja situacija.
za Borisa Miloševića, 1-1, lako poentira 12. poen. Za Modrić Optimu upravo će na servis Milošević. Vidjeli ste kako je zapucao tu loptu u 8. metar. Neugodan servis Miloševića, ali dobar prijem Aganović, pokušao je lobom, nije prošao, Drobnjak napada, zaustavlja ga dvojni blok, evo kontre za Kakanj. Šormaz, pa Aganović, opet teška pozicija za napad. Pecanje Aganovića. Nema dobrog trenutka da se napravi servis greška, ali kada tim ima zaostatak od 4 poena uz to seriju od 2 unaprijed osvojena, tačnije ranije osvojena, onda je to još gore. Drobnjak, opet slabo dizanje za Radića, ovaj put bio je to Vidović. Nakon smeča Aganovića, Marko Sladoje, nezgodan servis, prihvata ga Mustedanović, kroz dvojni blok, Milenko Dangubić. Sve školski uređeno, kao i smeč na kraju. Nisu sastavili dvojni blok gosti i bili su zato kažnjeni. Aganović servira 19-14. Vrh mreže. Lopta se vraća na polovinu Kaknja. 15. poen za Modrić Optimu. Tehničar Modrić Optime Nemanja Vidović servira. Taktički servis na Mustedanovića koji napada 1-1. Nije uspio da ga izblokira Dalibor Radić. 20-15. Sa velikih 5 poena u finiš ovog drugog seta ulazi Kakanj. I evo, jedan od onih koje sam pominjao, mladih igrača, Adnan Bjeloponjak, on je tehničar 96. godište, iz poznate kakanjske odbojkaške porodice. I otac mu je naime bio tehničar i trener Kaknja. Sada istaknut odbojkaški radnik. Stoga je logično bilo da je Adnan okrenuo njegovim stopama. Evo poena Mustedanovića. Čini mi se iskoristi i to pravo. 21-15 plus 6 ima Kakanj. Ovo je drugi timeout za Modrića Optimu i posljednji u ovom drugom setu. Velika prednost za Kakanj, za tako iskusan i kvalitetan tim, sasvim dovoljno da ovaj set privedu kraju. No, ipak da vidimo. Isteklo je vrijeme, predviđeno za time-out. Nastavlja se drugi set. Adnan Bjelopoljak. 190 cm je visok. Prvi tempo. Lopta se prošetala. Drobnjak.
pogodan servis, lopta je naglo pala, servis na Aganovića i onda Dangubić. Danas ne igra u skladu s prezimenom, naprotiv. 22-16. Dangubić na servisu. Čudnu putanju imala ova lopta. I na sreću po Modriću optimu završila je van granice igrališta. Srđan Cvijanović. 17-22. 3 poena dijeli Kakanj od vodstva od 2-0 u finalu Kupa Bosne i Hercegovine. Cvijanović, opet servis na Aganovića, slab prijem, ali dobro je uspio ovo da podigne Šormaz iz teške pozicije. Pokušao je i Aganović, evo prilike za novu kontru Kakanja. Neuspješno kuvanje Šormaza i onda nekontrolisano je ovo radio Cvijanović. 23-17. Vraća se Kakanj na najveću prednost u ovom setu, plus 6. Mustedanović. Ponovo servis greška, 18. poen za Modrića optimu. Evo izmjene, ući će u igru Dejan Milošević sa brojem 2, igra na poziciji korektora, ide u igru da bi servirao umjesto Dalibora Radića. Da vidimo šta je odlučio Đorđe Milošević, ipak će Dejan napasti servisom, nije imao nesreće ovaj put, pogodio je sajlu. 24-18 i evo prve set lopte za Kakanj u drugom setu. Ušao je i još jedan golobradi mladić, Esad Đakovac, rođen 95. primak servisa, visok 190 cm. To su oni igrači o kojima sam govorio, na kojima će počivati budućnost odvojke u Kakanju. Dobar napad, lijep poen. Hrabro, odlučno, Boris Milošević. Prvo će oni servirati. Druga set lopta za ekipu Kakanja. Sada kod rezultata 24-19. I out. Dosta grešaka na servisu, pa i Miloševića. Drugi set, dakle, riješio je Kakanj još ubjedljivije u svoju korist, 24-19 i sada vodi sa 2-0. Očigledno neće biti ništa, idemo ga odmah na prvom timeout. Maja. Thank you.
Sve smo bliži činjenici da će i ove sezone ovaj Pehar ostati u kaknju, jer domaćin ovog finalnog turnira vodi sa 2-0, 25-21 u prvom i 25-19 u drugom setu. Dakle, izostala je kakva takva rezultatska neizvjesnost u drugom periodu, jer domaći su zaista dominirali od samog početka ovog seta, 8-4 na prvom tehničkom timeoutu, već 16-11 na drugom. Imali su u 3-4 navrata po 6 poena prednosti i eto, ovaj ishod je po goste bio neizbježan, 25-19. I treći set svojim servisom otvara Aganović. I u prethodna dva on je bio prvi koji je servirao za tim Kaknja. Nema izmjena u startnoj postavi Kaknja, s tim što je u timu Modrića Optime ostao u igri na poziciji korektora Dejan Milošević, koji je ušao u igru u finišu drugog seta. Interesantno, u trećem setu prvi poen osvajaju gosti. Cvijanović. Sudijski timeout. Reakcija sa, mislim, zapisničkog stola. Da li ima nekih problema u startnoj postavi? Provjerava to Anel Delić. Biće zanimljivo da vidimo šta se desilo. Ipak je sve u redu. Naravno, drugi sudija startne postave provjerava i prije početka svakog perioda, tako da ne znam zašto ova reakcija. Dobro, šteta recimo za Cvijanovićev doba servis, koji bi napravio velike probleme u prijemu Kaknja, s obzirom da je lopta pogodila sajlu. Opet dobar servis, Mustedanović griješi, Aganović, a Mustedanović vadi loptu iz auta, prilika za novu kontru i onda fantastičan blok. Slađi poeni, defanzivni svakako uopšte u ovim situacijama 1 na 1 kada se blokom dođe do poena, i to i tekako utiče na igru protivnika. Aganović kontra. Lopta od bloka u aut nakon smeča Dangubića. Evo sad dobijam informaciju da ipak u Modrići umjesto Miloševića sa brojem 2 petica, to je 5 Srđan Cvijanović, i vidjeli smo ga. Dakle, jedna tehnička greška trenera koji je predao ovaj listić sa startnom postavom. Dobro, sve u redu. Evo još jednom gledamo ovaj veoma, veoma dobar dvojni blok Kaknja. 3-1 na servisu Eminović. Odličan ponovo dvojni blok ovaj put. Perioda. Eminović. A servis. Potpuno poremećen prijem Modrića Optime. 5-1. Evo sada Miloševića.
ulazi Milošević umjesto Dalibora Radića, dakle mijenja korektore Đorđe Milošević. Ponovo Azur Eminović. Lopta od bloka u aut. Drugi poen za Modriću. 2-5. Na servis će Dejan Milošević. Ima dobar servis, ali ponovo nije imao sreće. Lopta pogađa vrh mreže. 6-2. Na drugoj strani Milenko Dangubić. Da vidimo imali sada bar dva poena za kakanje na njegov servis. Do sada je to bio slučaj. Najmanje dva poena kada on servira. Taktički servis, neugodan, ali dobar prijem Drobnjaka. I evo dobrog dvojnog bloka. Teška pozicija je to bila za napad. Prvi tehnički timeout. Srebrne medalje Ivica Petrović, predsjedavajući općinskog vijeća. Kako? Ivica Petrović. Predsjedavajući općinskog vijeća, kakav? Metru Djašpa iz Suri, načelnik U međuvremenu nastavljen je ovaj treći set, da vidimo da li će biti posljednje s obzirom na razvoj situacije. Kaknja plus 8 i za mnogo slabije timove nego što je to Kakanj, ovo je ogromna prednost. Poteškoće ponovo u prijemu za Milenka Kuzmanovića, libera ekipe Modrića Optime. 11-2, ovo je najveća. Kakanj nije. Na servisu Dangubić. Evo još jedne izmjene. Ružić umjesto Čere Midžića. Danilo Ružić, srednji bloker, 202 cm visok. Dakle, daje prednosti drugom srednjem blokeru, Nenad Kovačević. A servis. Kada ne ide, onda ne ide ništa.
12-2. Novi poen za Kakanj na servis korektora Milenka Dangubića. Dobit će sada priliku da zaigra i još jedan mladi igrač Kaknja, poziciji libera, Sejdin Mustafić sa brojem 8. Nastavlja se ova serija. 13-2. Ovo je zaista sada ogromna, ogromna prednost. Evo, sa brojem 8 mladog Sejdina Mustafića, 95. godište. Nema zvanične izmjene jer to za libera nije potrebno. Ali evo samo kratko, vraća se Ginov. Dobit će Mustafić priliku ako se zatekne u igri kada se malo razigra poen. Očigledno. 13-3, odnosno 3-13, na servisu Modrić Optima. Odličan servis. Greška Aganovića, slabo se postavio na ovu loptu. Serveri, ali i ovi primači. Aganović sada nešto bolje. Dangubić pored trojnog bloka. Slabo su zaštitili antenu Blagojević i ostatak trojnog bloka i poen za domaće 14-4. Mustadanović. Stigao je, je to Drobnjak. Ne, ipak je to bio Vidović. Na kraju ipak poen za Kakanj. Šormaz u bloku zajedno sa Ružićem osvaja 15. poen u trećem setu za domaće. 15-4. Lovit servis Mustadanovića. Evo je konačno prava odbojka, iako je... Evo još jednog novog igrača, Goran Uglješić. On je najmlađi igrač Modrića Optime. Dobru stvar sada radi i Đorđe Milošević. Servis greška, no nije važno. 16-5 i ovo je drugi tehnički timeout i najvjerovatnije i posljednji u ovom meču, jer evo smješka se i Mlađan Uglješić, još će se on nadmetati sa Kakanjcima u nastavku svoje karijere. Dakle, vjerovatno je posljednji tehnički timeout u ovom meču, s obzirom da Kakanj ima ogromnih plus 11 i već vodi sa 2-0 u setovima. Eto, jedino malo otpora Modrić Optime u prvoj polovini prvog seta. U drugom nije bilo veće neizvjesnosti, a za treći da ne govorimo. Jedan mladi plesački par ovdje zabavlja publiku u ovom tehničkom time-outu. Evo ih. Očigledno i pred njima plesačka karijera. Ružić je na servisu 16-5. Dobar blok. Nezgodan servis Ružića. Trojni blok Kaknja. Lopta ostaje u igri, nije udarila u konstrukciju krova. Samo preko prebacuje Dangubić. Evo kontre. Lopta od bloka u aut. 6. poen za ekipu Modrića Optime.
Aganović. Prvi tempo. Uhvaćen u polju Eminović. Lopta pogađa Sajlu. Konkretno Ginov, poen bi bio za Modriću jer bi to bila četvrta lopta. Aganović pogađa ovu dugu dijagonalu. 18-7. Šormaz. Out. Nije pogodio Cvijanović. 19-7. Vjerujem da sada svi jedno čekaju kraj ovog meča. Ovdje je već odavno sve jasno. Evo opet Bjelopoljak ulazi umjesto Šormaza i odmah ide na servis. Dobar Mustafić u odbrani. Novi napad za Modriću. Blagojević. Bjelopoljak hvata u polju. A sada opet Bjelopoljak samo prebacuje preko. Treća kontra Modrić Optime. Dobar blok Dangubića. Pa opet napad i na kraju poen kome? Modriću. Mustafić, već sam rekao, 95. godište, a Bjelopoljak godinu mlađi. Dobar dvojni blok. Dobar. Almir Aganović. Momak koji će i ove godine podići peha za pobednika kupa. Sprema se u igru i Muris Krivokapa. I on je 96. godište. Primar servisa 193 cm visok. Izlazi na drugoj strani mlađani Goran Uglješić. Vraća se Marko Sladoje. Slab prijem Ginova, ipak nastavak akcije. Uhvaćen u polju Dangubić. Evo poena 10. za Modrić Optimu. Poentirao je Boris Milošević. 10-20. Cvijanović finiš trećeg seta i finiš utakmice. Aganović, pa ide lopta na stranu. Osta Aganović gotovo ne pogriješi u ovom meču. Kratka, precizna dijagonala. Slab blok Modriće. Nije ovo uspio da spriječi. 21-10. Sada dobar napad. Boris Milošević između dvojnog bloka i antene. Paralela neuhvatljiva. 11-21. Servis Dejana Miloševića. Opet lopta u polju. Nije bila ovo najbolje izrađena akcija Kaknja. Niska lopta za korektora Milenka Dangubića. Ponovo Dejan Milošević. 12-21, out. 22. poen za Kakanj.
s obzirom da Dangubić servira, mogao bi meč biti rješen. Evo i Krivo Kapeo kojeg sam najavio. 3 igrača sada u postavi Kaknja. Nijedan nije stariji od 17 godina. Dangubić. Odličan servis. Aganović, Ružić primoran da diže. Dangubić, trojni bloga zaustavlja. 13. poen za Modrić Optimu. Boris Milošević. Aganović, dobar prijem. Fino diže Bjelopoljak i odmah, evo, Boris Krivokapa, primač servisa koji je malo čas ušao u igru, evo, njegovog poena u finalu Kupa Bosne i Hercegovine. I evo i još jednog mladića, Esada Đakovca i sada već uz Aganovića koji je stariji od recimo dvojice igrača zajedno. To je postava Kaknja. Bjelopoljak, evo i njegovog poena. Ovo je libero, Sejdin Mustafić. Krivokapa, meč lopta, 24-13, aut. Druga meč lopta, ovaj put na servis Modrića Optime. Marko Sladoje. Krivokapa prima. Bjelopoljak diže, Aganović, out. 15-24. Treća meč lopta. Pokušaj kuvanja Bjelopoljaka. Neuspješan. Novi aut. 16-24. Četvrta meč lopta. Još jednom servira za Modrića Optimu Marko Sladoje. Ginov prijem. Bjelopoljak. Aganović. Aut. Aut, aut. Skočili su svi sa kupe Kaknja. Obično Aganović ovo ne promašuje. On se smije. 17-24. Evo nekoliko vezanih poena za ekipu Modrić Optime. Da se malo ublaži ovaj ubjedljiv poraz u ovom trećem setu. Neuspjevani Ružić. Nova kontra Aganović, teška lopta. Nakon smeča Blagojevića, lopta od Ružića završava u autu. Šesta meč lopta. 18-24. Pet lopti nisu iskoristili domaći da riješe ovaj meč. Neće ni ovu. Jer je van igre Šalje Đakovac. 19-24. Meč lopta broj 7. Sladoje. Gino. Bjelopoljak za Aganovića. Lopta od boka u aut. I gotovo. 25-19. Kup Bosne i Hercegovine ostaje u Kaknju. 3-0, 25-21, 25-19 i 25-19.